Ponovo o domaćim temama. Uvođenje novih praksi i savremene hirurške opreme u Univerzitetskoj bolnici u Foči za hiljade pacijenata veliko olakšanje. Zbog složenih operacija i liječenja uva više neće morati putovati u druge udaljene gradove. Šesta je godina otkako Paljanin Nikola Gavrilović ima probleme sa bubnom opnom i sluhom. Priča se je počelo nakon operacije krajnika. Ništa to nisam osjećao. Meni je sve normalno. Samo što sam slabije čuo. Rijetka operacija koja se radi mikrotehnikom u opštoj anesteziji i Nikoliće pomoći. Operacije se obavljaju pod vođstvom jednog od svjetskih stručnjaka iz ove oblasti, profesora Nenada Arsovića. To će normalno olakšati pacijentima iz ove regije da imaju jednu centralnu bolnicu da bi mogli, što se tiče otorinolaringologije, da završaju najveći broj svojih problema i operacije. U Fočanskoj bolnici ističu da je sa uvođenjem novina u otohirurgiju povećana zainteresovanost pacijenata. Mi već na spisku imamo nekih 40 pacijenata koji čekaju operaciju i nadamo se da ćemo vrlo brzo tu listu smanjiti i da će te operacije ući u rutinske procedure. U Univerzitetskoj bolnici Foča, koja je i nastavno-naučna baza za više od 2000 studenata ovdašnjeg medicinskog fakulteta, u planu je još zajedničkih poduhvata sa klinikom za otorinolaringologiju u Beogradu.